Subotički poljoprivrednici nezadovoljni otkupnom cenom pšenice ovogodišnjeg roda. Trenutno se nudi cena od 16 dinara sa PDV-om po kilogramu, a poljoprivrednici traže 20. Zamena starih zdravstvenih knjižica novim elektronskim karticama zdravstvenog osiguranja trebalo bi da počne sredinom jula. Želja Republičkog fonda je da se ovaj posao obavi do 2015. godine. Potpisan protokol o saradnji Centra za socijalni rad i udruženja Stav Plus. Protokolom definisano da se poboljša saradnja u vidu prevencije i pružanja usluga u oblasti socijalne zaštite. Dermatolozi smatraju da odlazak u solarijum ima višestruko negativno dejstvo na kožu. Pravilan način pripreme kože za sunce je zdrava ishrana i postepeno izlaganje suncu. Dobroveče, poštovani gledaoci, ja sam Boris Šuman, a vi pratite Infoblog U Eko televizije. Subotički poljoprivrednici nezadovoljni su otkupnom cenom pšenice ovogodišnjeg roda i upozoravaju da se bez najmanje 20 dinara po kilogramu hlebnog zrna neće moći zasnovati nova proizvodnja na jesen. Iako su pred žetvu kalkulacije poljoprivrednika govorile da bi cena od 20 dinara po kilogramu opravdala proizvodnju, trenutno se poljoprivrednicima nudi 16 dinara sa PDV-om od 8%, što znači da je cena bez poreza nešto iznad 14,5 dinara po kilogramu. Savetuje se poljoprivrednicima da, ukoliko to mogu, sačekaju sa prodajom, ali je pitanje koliko njih to može da učini s obzirom na prošlogodišnju sušu i kašnjenje u isplati subvencija. Daniel Kovačić iz Đurđina jedan je od onih poljoprivrednika koji nisu zadovoljni otkupnom cenom ovogodišnjeg roda pšenice. On smatra da je cena posledica nesposobnosti države da na vreme sanira posledice prošlogodišnje suše i isplati ovogodišnje subvencije, što je uzrokovalo setvu sa minimalnim ili nikakvim ulaganjima, pa danas imaju loš rod, iako je proleće bilo idealno za pšenicu. Dolazimo do toga da su poljoprivrednici ostali bez sredstava pred samu žetvu, i jednostavno su prinuđeni da prihvate cenu kakva im je ponuđena. Usled tog nesklada između udruženja proizvođača, saradnje u stvari između udruženja proizvođača i države, došlo je do toga da otkupljivači su videli svoj prostor, jednostavno cena iz dana u dan pada. Da li je u pitanju dogovor neki između njih ili ne, vrlo malo njih se i pojavljuje da otkupljuje, što stvara jedan novi pritisak od proizvođača da moraju da prodaju pšenicu, dok još uvek ima i ole kakvu cenu. Ovim povodom održan je i sastanak Upravnog odbora Asocijacije poljoprivrednika, a ukoliko se ova cena zadrži, moguće je da će im se savjetovati da na jesen zaseju manje pšenice. Ne preostaje ništa drugo nego da tražimo i mi kao potrošači da sve prerađive, sve što se proizvodi od brašna treba isto da bude 40%, 50% niža cena, bilo kifla, bilo hleb, pa ako mi svi moramo da snosimo i pričamo o tržištu, znači očekujemo javnost, potrošače, organizacije potrošača, da zajedno očekujemo da čitavo društvo u buduće ima upo cene hleb i kifle. Direktor jednog od najvećih subotičkih organizatora proizvodnje, Konfido Tima, Željko Kovač, smatra da trenutno investicioni fondovi i žitomlinske kuće nemaju uslove za značajnije povećanje cene pšenice. Stoga ovo preduzeće i otkupljuje pšenicu i prima na lager, a svi kooperanti imaju pravo da sami izaberu u kom terminu će lagerovano žito i prodati. On je podsjetio da su još jesenas govorili da u ovoj i narednoj godini se ne može očekivati visoka cena žitarica. Ne možemo za sada da vidimo stvarno šta će biti u naredna tri meseca, ali sam siguran, ako imamo kvalitetan proizvod, ponavljam, kako po trgovačkim parametrima, tako i po tehnološkim parametrima, da ovaj proizvod vredan i da on sigurno mora da ima svoju cenu. Tako da ta tržišna privreda će odlučiti i da svi oni koji mogu da sačekaju cenu pšenice, sigurno da će da naprave taj dobar proračun i da će na određen način pokušati da vrednuju više. Stručnjaci su još ranije upozoravali da se na početku žetve ne može očekivati visoka cena.
niža cena od ove ne bi smela i ne bi trebala da bude i da bi vremenom ta cena polako rasla. Samo radi objektivnosti taj rast se ne očekuje ni u samoj žetvi ni odmah posle žetve. Verovatno negde par meseci kasnije. Pšenica je do sada u Subotici skinuta sa oko polovine površina. Ostvarena je proizvodnja do sada od oko 60.000 tona, dok je prosečan prinos 5,5 tona po hektaru. U vladi Vojvodine potpisana su 74 ugovora o dodjeli ukupno 342 miliona dinara. Po 114 miliona dinara obezbedili su vlada Vojvodine, Vode Vojvodine i 20 lokalnih samouprava za čišćenje kanala u 74 mesne zajednice. Pokrajinski sekretarijat je raspisao konkurs, a novac iz budžeta Vojvodine je bespovratan. Time se nastavlja kompleksnije uređenje kanalske mreže u Vojvodini, započeto prošle godine. Za ovaj značajan vodoprivredni projekat u 2012. i 2013. godini iz budžeta Vojvodine izdvojeno je 419 miliona dinara. Zajedno sa sredstvima koja su u istom iznosu izdvojili Vode Vojvodine i lokalne samouprave, obezbeđeno je više od 1,25 milijardi dinara za čišćenje i uređenje oko 1500 km kanala. Radi se o zajedničkom poduhvatu Vlade Vojvodine, javnog vodoprivrednog preduzeća Vode Vojvodine i vojvođanskih opština. Predsednik Vlade Vojvodine Bojan Pajtić izjavio je da je projekat pravi primer kako treba zajedno da se rešavaju problemi kako bi se iskoristili potencijali koje imamo. Reč je o razuđenoj kanalskoj mreži koja je tokom decenija zapuštena, a čije čišćenje i obnova u skladu s aktuelnim potrebama lokalnih samouprava u Vojvodini značajno može da doprinese razvoju poljoprivrede. Zamena starih zdravstvenih knjižica novim elektronskim karticama zdravstvenog osiguranja trebalo bi da počne sredinom jula, kako najavljuju iz Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. Za početak zamena će se obaviti samo u filijali za Kolubarski okrug sa sedištem u Valjevu kroz pilot projekat i tek nakon što proces zamene pokaže zadovoljavajuće rezultate i kad se uklone eventualne tehničke poteškoće u izdavanju novih zdravstvenih dokumenata, tek tada će početi zamena na celoj teritoriji Srbije. Rokovi za zamenu zdravstvenih knjižica nisu strogo određeni i stare knjižice važiće sve dok se i posljednja ne zameni novom elektronskom. Ali je želja Republičkog fonda da se ovaj posao obavi do 2015. godine. Troškove zamene starih zdravstvenih legitimacija novim snosiće građani, a pod zakonskim aktima još uvijek nisu utvrđene kategorije stanovništva koje će biti oslobođenje plaćanja troškova zamene. Pilot projekat zamene starih zdravstvenih knjižica novim elektronskim karticama zdravstvenog osiguranja trebalo bi da počne sredinom jula u Kolubarskom okrugu i tek nakon što bude uspešno okončan u ovoj filijali, trebalo bi da počne zamena u celoj zemlji. Subotičani sa kojima smo razgovarali najviše pritužbi imaju upravo na višečasovna čekanja u redovima za overu zdravstvenih knjižica, promene statusa i sl. I nadaju se da će uvođenje elektronskih zdravstvenih kartica da im skrati vreme provedene u Republičkom fondu za zdravstveno osiguranje. Pa ako neće biti ovakve gužve, mislim da će biti u redu. Ovo je stvarno jako da čekaš po 2-3 sata u red da bi, ja mislim da bi bilo u redu. Pa nije to loše ako će smanjiti ove gužve, jer ovo je strašno. Ovo je nezamislivo, znači ja 2 sata provedem za firmu da bi odradila jednu knjižicu, a moram napraviti odjevu jer osoba, radnik mora da se prijavi na SIZ gore da bi dobio novčanu nadoknadu. Da, pa fina ideja, u svakom slučaju dobra ideja, samo treba još čekati dosta za to. Nove kartice zdravstvenog osiguranja trebalo bi da smanje redove u Republičkom fondu za zdravstveno osiguranje i da olakšaju osiguranicima overu ovog dokumenta, promenu statusa i sl. Za pojedine stvari građani više neće morati da dolaze u filijalu Fonda za zdravstveno osiguranje. Neće morati da dolaze lično da overe, da produže overu zdravstvene knjižice. Neće morati uvek da se menjaju obrasci zdravstvene knjižice kao i do sada u slučaju promene osnova osiguranja, promene poslodavca ili recimo prelazak sa statusa nezaposlenog lica ili člana porodice trenutkom zaposlenja. Sve te stvari će se odrađivati elektronskim putem koji će se automatski elektronski, znači, memorisati na čip i kad osiguranik dođe recimo u zdravstvenu ustanovu, tamo će nadležno lice moći da vidi da li je važeća polisa zdravstvenog osiguranja i moći će bez ikakvih zastoja da ostvari svoje pravo na zdravstvenu zaštitu.
Kartice zdravstvenog osiguranja po izgledu i formatu biće poput novih ličnih karti. Imaće kontrolni čip koji će sadržati podatke o osiguraniku koje će moći da vide samo ovlašćena lica. Podaci o poslodavcu, o roditeljima, ID broj kartice, rok overe kartice i datum overe kao i rok važenja. Vidljivi će biti samo ime i prezime, datum rođenja i lični broj osiguranika. Osiguranici će moći da biraju da li žele da podaci na kartici budu na ćiriličnom ili latiničnom pismu. Troškove zamene starih knjižica novim u iznosu od 500 dinara sa PDV-om snosit će osiguranici, ali će postojati određene kategorije stanovništva koje će biti oslobođene plaćanja ove cifre. Kako saznajemo u Republičkom fondu za zdravstveno osiguranje, u ovom trenutku pod zakonskim aktom još uvek nije definisano koje bi to kategorije stanovništva bile. Potpisan je protokol o saradnji Centra za socijalni rad i Udruženja za pomoć i podršku osobama koje žive sa HIV virusom Stav Plus. Protokolom je definisano da se poboljša saradnja u vidu prevencije i pružanja usluga u oblasti socijalne zaštite. Od 70% inficiranih osoba sa HIV virusom, 17% traži i koristi usluge Centra za socijalni rad. Potpisani protokol treba da doprinese boljem razumevanju problema i pružanju socijalne pomoći u svim segmentima. Po podacima udruženja Stav Plus, 38 osoba je inficirano ovim virusom. Potpisivanjem protokola o saradnji između Centra za socijalni rad i udruženja Stav Plus trebalo bi da se poboljša pružanje socijalne zaštite osobama inficiranim sa HIV virusom. Oni su najviše diskriminisani u zdravstvenim i socijalnim ustanovama. Poseban je problem i gde smestiti starije osobe koje su zaražene virusom HIV-a. Mi danas u udruženju beležimo cifru 38 ljudi koji žive sa HIV-om. To naravno nije konačan rezultat, praktično još uvek nismo dostigli onaj nivo izlaznosti na testiranje koji bi voleli i to negde zajedno sa Centrom za dobrovoljno poverljivo savjetovanje u Higijenskom zavodu pokušavamo da stanovništvu približimo. U Centru za socijalni rad objašnjavaju da su uvek pružali pomoć osobama koje su inficirane HIV virusom ukoliko je bilo potrebe. Protokolom koji je potpisan definisano je da svi podaci o ovim licima moraju da budu tajni. To su stvari koje se tiču nas, kada su maloletna deca u pitanju, znači sve ono što obuhvata socijalna zaštita, a ima dodirnih tačaka sa nama, mi smo tu. Znači, bilo da je u pitanju razvod ili u pitanju neko maloletno dete ili da je u pitanju socijala u smislu nemaštine, mi smo tu da rešavamo. Znači, ravnopravno sa svima. Procenjuje se da je u Srbiji 1700 osoba inficirano HIV virusom, ali pravi broj je daleko veći. U Severno-Bačkom okrugu registrovano je 52 osobe, od kojih je 11 umrlo. Po najnovijim izveštajima tokom protekle nedelje povećan je udeo polena trava i kopriva u ukupnom broju korova, odnosno njihovih zrna, polenovih zrna u vazduhu, što je tokom čitavog perioda uslovilo umereno visok rizik za pojavu alergijskih tegoba kod osoba alergičnih na ove tipove polena. Narednih dana dominiraće umereno visoke koncentracije polena, kopriva i trava, ali će količina polena usled najavljenih padavina naglo opasti, tako da će alergične osobe osetiti blago olakšanje. Povišenom riziku biće izložene osobe koje se nađu u blizini nekošenih ili zapuštenih travnatih površina. I dalje traje akcija Naše kuće da se zna ko kosi ako ne kosi, gde svakodnevno u okviru informativnih emisija imate priliku da vidite da li grad dovoljno vodi računa o uništavanju korova, kao i to koji građani vode računa o okolini i uredno održavaju svoje travnjake i površine ispred kuća, a koji ne. Ekološka patrola je u okviru akcije Da se zna ko kosi ako ne kosi snimila negativan primjer na uglu ulice Save Kovačevića. Snimili smo zakorovljenu površinu koja je obrasla travom i drugim biljkama među kojima se nalazi ambrozija. Kako smo saznali od komšija, vlasnik nije dolazio već duže vreme kući.
Pozitivan primjer smo snimili pored negativnog. Inače, ovaj deo grada je poznat po tome da svi uredno održavaju svoje okućnice i dvorišta. Još jednom apelujemo na građane da pokose korov ispred svojih kuća i olakšaju tegobe sugrađanima koji su alergični na polen korova i ambrozije. Na Ludaškom jezeru održava se međunarodni kamp koji se završava 14. jula. Nakon toga počinje ekološki kamp koji ima dugu tradiciju od 30 godina. Tokom svih dosadašnjih kampova i ornitoloških programa prstenovano je preko 50.000 ptica i prikupljeno više od 750.000 podataka, što čini značajnu bazu podataka za izučavanje prirode Ludaša, ali i migracije evropskih ptica duž istočnog koridora. Udruženje ljubitelja prirode Riparija u saradnji sa javnim preduzećem Palić Ludaš organizovalo je 6-nedeljni kamp za ljubitelje prirode. Pa to su ovako lepe strane ovog posla. Na Ludašu je već u toku jedan kamp u organizaciji javnog preduzeća Palić Ludaš i mladih istraživača Srbije, tačnije volonterskog servisa Srbije. 30. juna je počeo kamp, 14 mladih iz inostranstva, uglavnom su tu evropske zemlje u pitanju, iz Rusije i Koreje, to su onako neke udaljene destinacije. Oni su ovde, već nedelju dana rade na merama aktivne zaštite prirode na Ludaškom jezeru i na predelu Selemenskih pustara. A u organizaciji Goranskog rasadnika i radiotelevizije Ju Eko od 17. jula biće organizovan međunarodni ekološki kamp. Volonteri iz raznih krajeva Evrope i sveta u Goranskom rasadniku imaće priliku da se druže i upoznaju s procesima sadnje i važnosti šuma u očuvanju životne sredine. Pored obaveza u kampu, čiji su organizatori Pokret Gorana Subotice i radiotelevizija Ju Eko, mladi volonteri imaće priliku i da se upoznaju sa znamenitostima grada, kao i zaštićenim prirodnim dobrima, poput Selemenske pustare, jezera Palić i Ludaš, a mesta još uvek ima, tako da mladi od 20 do 25 godina iz Subotice mogu da se prijave na telefon 546-313 Adrijani Vrhovec. Radni jezik je engleski, a za sada su se prijavili mladi iz Koreje, Meksika, Španije, Slovačke i drugih zemalja. U okviru festivala evropskog filma Palić u nedelju u 18 časova u bioskopu Eurocinema na Otvorenom univerzitetu svečano će biti otvoren program Novi turski film u okviru programa Kinematografija u fokusu. U ovom programu će biti prikazano 6 filmova od 14. do 19. jula sa projekcijama od 18 časova, a ulaz je besplatan. U okviru takmičarskog programa festivala od 13. do 19. jula na letnjoj pozornici na Paliću biće prikazano 14 filmova u selekciji Nikolaja Nikitina. Projekcije počinju u 21 i 23 časa, a cena jednodnevne ulaznice za dva filma je 200 dinara. Film Kongres je van konkurencije i otvara manifestaciju. Pa ja svake godine kažem da imamo najbolji program do sada i stvarno sada mogu da to sa ponosom kažem. Prvo veče imamo film Kongres Arija Folmana, našoj publici je poznat po tome što je 2008. i pobedio na Paliću sa svojim prethodnim filmom Valcer sa Baširom. Opet se radi o mešavini animiranog i igranog filma sa poprilično velikim zvezdama, Harvey Keitel igra u filmu, Robin Wright, tako da biće veoma interesantno. Radi se o digitalizaciji glumaca u budućnosti i zaista jedna veoma interesantna tema, film koji je, da kažem, veoma, veoma aktuelan, potpuno nešto drugačije i verujem da će se utička publika uživati u tome. Ljubiteljima filma ne preostaje ništa drugo nego da se nadaju da će biti izvršen tretman komaraca pred početak samog festivala, a sve više naših sugrađana javlja se dermatolozima zbog promjena na koži. Tome doprinosi i prekomerno izlaganje veštačkim UV zracima, odnosno odlazak u solarijum, koji ima višestruko negativno dejstvo na kožu. Stručnjaci ne preporučuju odlazak u solarijum kao vid pripreme kože na duže izlaganje sunčevim zracima. Pravilan način pripreme kože za to je zdrava ishrana, nanošenje dobrih i kvalitetnih krema i postepeno izlaganje suncu, savjetuju dermatolozi. Dok neki idu u solarijum tokom cele godine kako bi održali i preplanuli ten sa mora, drugi odlaze pre letovanja u nameri da se pripreme. Dermatolozi kažu da solarijum nije adekvatna priprema kože za duže izlaganje suncu, jer ima višestruko jače zračenje nego prirodni izvor UV zraka i dodaju da je kraći boravak u solarijumu isti kao prekomerni boravak na suncu. Iako su neki išli u solarijum, naše sugrađanke sa kojima smo razgovarali ne podržavaju odlazak u solarijum.
Ne, i ne upražnjava. Ne, stvarno mislim da ne treba. Da je jako loše generalno. Stvari izbore u suštini sve u životu, tako da. Ja sam lično, mislim, lepo je imati lepu boju i biti preplanuo, ali ja sam lično protiv toga samo zato što su to jaki, jaki, jaki zraci koji koža posle određenih godina se tek pokaže šta je solarijum mogao da uradi. Pa ja sam jako davno bila u solarijumu i onako imam sumnje da li je štetno ili nije štetno. Mislim da ne bi trebalo da se ide u solarijum, moje lično mišljenje. Broj ljudi koji se javljaju dermatolozima zbog promjena na koži, kao i ljudi koji obole od nekog tipa zloćudnog tumora kože, je u porastu. Tome doprinosi i prekomerno izlaganje veštačkim UV zracima, odnosno odlazak u solarijum. Pored fleka od UV zračenja, potom prevremenog starenja kože, prekomerni UV zraci su i okidač za karcinome ili melanom kože, kažu stručnjaci. Iako dermatolozi ne preporučuju odlazak u solarijum, savjetuju na koji način ga adekvatno koristiti. Poruka bi bila da solarijum, kad se već odlazi, da se to minimalno koristi, da se to ne koristi za pripremu i kad se odlazi da bude najkraće što može, pogotovo ako neko ima stvarno bledi ten i sad želi da pocrni za dva dana, to da se nikako ne radi. Znači može se otići zato što mnoge stvari su štetne, znači kažem ne podržavam i ne pozdravljam. Dermatolozi kažu da je pravilan način pripreme kože na duži boravak na otvorenom, pravilna ishrana, nanošenje dobrih i kvalitetnih krema i postepeno izlaganje suncu, pogotovo na moru. A zbog radova na elektroenergetskim objektima sutra neće biti struje od 9 do 13 časova u Staroj Moravici u ulicama Železnička, Brigadska i kraj Maršala Tita od Boračke. A zbog radova na vodozahvatu sutra od 12 do 14 časova biće obustavljeno vodosnabdevanje naselja Novi Žednik, piše u saopštenju javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. Sledi minuti posvećeni sportu. Ovo je period u godini kada se sportske, pre svih fudbalske ekipe, pripremaju za takmičenja. Subotica je jedan od retkih gradova sa ženskom i muškom ekipom koja se takmiči u najvišem rangu. Dok fudbaleri obavljaju prvu fazu priprema na gradskom stadionu, njihove koleginice uz dobar rad imaju sve uslove na nadmorskoj visini preko 1200 metara. Igračica plavo-beli golubica Željka Radanović ocenjuje dosadašnji deo priprema pozitivnim i nada se dobrom rezultatu na kvalifikacionom turniru u Rumuniji. Nedelju dana kako smo na Zlatiboru, pripreme su veoma prošle uspješno. Moram da pohvalim prije svega stručni štab. Mi smo prezadovoljni uslovima, kao i uvijek sve nam je u najboljem redu. Jako smo zadovoljni. S druge strane moram da pohvalim tim koji je djelovao svih 7 dana timski orijentisano. S obzirom da ekipa nije prvi put na pripremama na Zlatiboru, devojke Spartaka dosta rade na fizičkom planu kako bi bile spremne više od 100% svog maksimuma. Želja svih koji prate njihov rad jeste da se ekipa i ove godine nađe među 32 najbolje ekipe u Evropi. Iako igraju na gostujućem terenu, sigurni smo da će izabranice Borisa Arsića uraditi sve u Rumuniji kako bi i ove godine bili domaćini evropskim ekipama. Moram da kažem da smo radili dosta na fizičkoj spremni i da sam jako zadovoljna kako je ekipa podnijela pripreme, da smo sve zahtjeve trenera ispunili i da težimo ka cilju koji nas očekuje u narednom periodu. To je 32 i nadam se da ćemo da zabilježimo rezultate kao i prošle godine. Mi se selimo u Banji Koviljači gdje ćemo da raditi ostatak priprema, gdje ćemo raditi na pripremi taktički dio i nadam se da ćemo u avgustu doći sa najboljim rezultatima, a to je top 32.
Juniorska odbojkaška reprezentacija Srbije počinje sutra sa pripremama za svetsko prvenstvo koje će se od 22. avgusta do 1. septembra održati u Turskoj. Prvi deo priprema najbolje juniori odradit će u Kranjskoj Gori. Selektor naše reprezentacije Siniša Relić put Slovenije povešće 16 igrača, među kojima je i igrač Spartaka Luka Medić. Čak je prvo to da će da bude teško, treba da odradimo taj kao, što se kaže, bazični deo, bit će dosta trčanja, da se kaže, tih fizikalija, a kasnije prelazimo na lopte. A što se tiče utakmica pripremnih, to nas čeka malo kasnije, za nekih mjesec dana. Neće svi se odazvati, zato što, eto, prva dvojica koja se neće odazvati, to su Kovačević i Brđović, zato što oni imaju sad pauzu, jer su oni bili sa seniorskom reprezentacijom, pa oni će nam se priključiti pred samo svjetsko prvenstvo. A ostali igrači, koliko ja znam i koliko sam se čuo sa nekima, rekli su da dolaze svi, tako da eto, bit ćemo kompletni kad odvojica dođu. Što se tiče samih priprema u Sloveniji, ekipa će imati sve što je neophodno da se pripreme urade dobro i kvalitetno. Po rečima selektora našeg tima, on očekuje da će igrači dati sve od sebe, jer će samo tako biti maksimalno spremni za svjetski šampionat. Sutra prepodne pretežno sunčano, popodne promjenjivo oblačno sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Duvaće slab južni vetar, minimalna temperatura 19, a maksimalna dnevna do 30 stepeni po Celzijusu. Biometeorološka situacija zbog zadržavanja nestabilnog vremena neće pogodovati osobama sa varirajućim krvnim pritiskom i reumatičarima. Meteoropatske reakcije se mogu javiti u vidu smanjenja radne sposobnosti i pospanosti. Još jednom gledamo najvažnije vesti. Subotički poljoprivrednici nezadovoljni otkupnom cenom pšenice ovogodišnjeg roda. Trenutno se nudi cena od 16 dinara sa PDV-om po kilogramu, a poljoprivrednici traže 20. Zamjena starih zdravstvenih knjižica novim elektronskim karticama zdravstvenog osiguranja trebalo bi da počne sredinom jula. Želja Republičkog fonda je da se ovaj posao obavi do 2015. godine. Potpisan protokol o saradnji Centra za socijalni rad i udruženja Stav Plus. Protokolom definisano da se poboljša saradnja u vidu prevencije i pružanja usluga u oblasti socijalne zaštite. Dermatolozi smatraju da odlazak u solarijum ima višestruko negativno dejstvo na kožu. Pravilan način pripreme kože za sunce je zdrava ishrana i postepeno izlaganje suncu. Bilo bi to sve u ovom izdanju Infobloka i u Eko televizije. Hvala na pažnji i prijatno večer uz naš program.